Tuzlanski kanton ima nekoliko nerazvijenih ili slabo razvijenih općina, koje su do sada poticajna sredstva vlade Tuzlanskog kantona za razvoj koristila uglavnom na osnovu internih odluka. Od danas to više neće biti tako, jer je vlada pripremila zakon o manje razvijenim i nerazvijenim općinama koji je upućen put skupštinske procedure. Vlada Tuzlanskog kantona je kao oblik sistemske podrške nedovoljno razvijenim, nerazvijenim i izrazito nerazvijenim jedinicama lokalne samouprave utvrdila prijedlog zakona koji bi regulisao detaljnije ovu oblast. Podsjećamo da smo u prethodnom periodu na sličan način odobravali sredstva općinama koje su ispunjavale kriterije javnog poziva, a zakonskim uređenjem ove oblasti nastoji se dugoročnije riješiti ovo pitanje. Vladin cilj je između ostalog postići rast i razvoj investicija u ovim sredinama, te zadržavanje i povratak raseljenog stanovništva na teritoriji tih jedinica lokalne samouprave. Kvalitetniji i energičniji razvoj lokalnih zajednica znači i više mogućnosti za sve stanovnike tih područja. Želimo ojačati razvojni potencijal nedovoljno razvijenih, nerazvijenih, izrazito nerazvijenih jedinica lokalne samouprave, koje su ujedno i demografski najugroženije jedinice lokalne samouprave u Tuzlanskom kantonu, i konačni cilj jeste rast i razvoj investicija u ovim sredinama, te zadržavanje i povratak raseljenog stanovništva na teritoriju tih jedinica lokalne samouprave. Do sada je vlada internim odlukama stimulisala razvoj lokalnih zajednica iz ove kategorije, pa će tako i pored negativnih efekata pandemije koronavirusa to činiti i u buduće. Kada smo raspravljali o ovim zakonima, kada smo raspravljali o cestovnom saobraćaju, razvoju cestovnog saobraćaja, jedan od pokazatelja je upravo bilo da u prethodnom periodu na općini Kladanj je u osnovnu školu bilo upisano 54 djece, a da je do dolaska na nastavu već troje djece je praktično napustilo takvu sredinu. Ovo je jedan od primjera, svakako možemo govoriti o primjerima i u Teočaku, u Sapni, Doboj Istoku, i to su uglavnom općine koje pripadaju ovoj kategoriji, a koje bi ovim zakonom doista dobili jedan sistemski i uređen pristup redovnog finansiranja za sve ove oblike o kojima sam prethodno naglasio. Upućena je i inicijativa vladi Federacije Bosne i Hercegovine da se i na federalnom nivou na sistematski način uredi pitanje pomoći razvijenim, nedovoljno razvijenim i izrazito nerazvijenim lokalnim zajednicama, čime bi se stvorile pretpostavke za jednak tretman i podršku svim lokalnim zajednicama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Za televiziju Sahar iz Tuzle, Refik Topić.